što se tiče odbrane od strane NATO, to jeste problematično, govorili smo više puta o tome i tu nema nekog kratkotrajnog i privremenog rešenja. Što se tiče klizišta, oni su u planu ove godine za realizaciju, dakle tri klizišta na putnom pravcu Temska Topli Do i kolovoz u toj dužini, dakle gde su ta tri klizišta, bit će ove godine saniran. To je usvojeno na rebalansu budžeta i očekujemo, kažem, kao i za sve druge investicije, vrlo brzo sprovođenje nabavke izbora izvođača i tokom proleća leta realizaciju tih radova.